Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo Allahu subhanahu wa ta'ala idolikuje neka je salavat i selam na Allaha poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga braćo muslimani, sestre, muslimanke, tokom mjeseca Ramazana, dok se posti, pored obaveznih radnji, a one su donijeti nijet, za svaki dan Ramazanskog posta da će se postiti i sustezanje od svega onoga što kvari post od pojave prave zore do zalaska sunca. Mimo tih obaveznih radnji vijedniki vijednica trebali bi činiti i određene pohvalne radnje dok poste. Ono što je preporučeno što je lijepo činiti dok se posti. Post je Allahu subhanahu wa ta'ala posebno drag ibadet. Kako je Allah subhanahu wa ta'ala rekao u hadisi kuciju, post je moj, post je za mene i ja za njega posebno nagrađujem. Budući da je tako, a jeste, vjernik i vjernica bi trebali nastojati da što je god moguće ljepše poste svoj ramazanski post, što potpunije i ispravnije, kako bi dobili posebnu nagradu od Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, mimo tih obaveznih radnji tokom posta, lijepo je preporučeno dok postimo činiti i sljedeće. Prije svega, ustati na sehur. Lijepo je preporučeno, vrijedno da ustajemo na sehur. Pred samu zoru, prije nego li nastupi zora, sabasko vrijeme, da ustanemo i nešto pojedemo, unesemo nešto hrane u svoj stomak. Allaho poslanik sallallahu alihi wasallam u brojnim hadisima posticao je na sehur. Posticao je na jelo pred zoru. Pa je rekao sehurite, jedite pred zoru, doista je u sehuru bereket. U drugom hadisu rekao je razlika između našeg posta i posta sjedbenika knjige, dakle prethodnih naroda, jeste u ustajanju na sehur. Oni su također postili, međutim nisu ustajali na sehur. Kada vjernik ustane na sehur, lijepo je da nešto pojede i popije. Lijepo je da nešto pojede i popije. A najbolja hrana vjernika za sehur jesu datule. Ukoliko smo u mogućnosti da sehurimo datulama, odnosno hurmama, To je lijepo. Allahov poslanik sallallahu alihi wasallam je rekao najbolji sehur vjernika jeste sehur datula. Sehur na kojem se jedu datule, odnosno hurme. Imajući u vidu poslanikovu sallallahu alihi wasallam preporuku i praksu, dakle ustajanje na sehur, mi vjernici trebali bismo nastojati svakog ramazanskog dana da ustanemo na sehur i da jedemo nešto prije nego li nastupi sabasko vrijeme, prije nego li nastupi zora. U tome je ogromna vrijednost. Neka nam kao posticaj na ustajanje na sehur budu i sljedeće riječi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alihi wasallam. Kada kaže, jesti u vrijeme sehura. Blagoslovljen je postupak. To je postupak u kojem ima bereketa. Pa ga zato ne ostavljajte. Makar da neko od vas popije gutlja i vode. Ustajte na sehur. Ako ne možete jesti, makar popijte gutlja i vode, jer doista Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, i njegovi meleki donose salavate na one koji ustaju na sehur. Allahu akbar posebna vrijednost. Ustajte na sehur. Ako ne možete jesti, makar gutlja i vode popite. Jer Allah subhanahu wa ta'ala i njegovi meleki donose salavat, spominju one koji ustaju na sehur. Ako smo u mogućnosti da svoj sehur odgodimo do pred sami nastup zore, do pred samu pojavu zore, onda je to najbolje. To je bila praksa od poslanika Muhammeda sallallahu wa wasallam. Prenosi se od Enesa radi Allahu ta'ala da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasallam i Zaid ibn Sabit radijallahu Allahu ta'ala se hurili su zajedno. Pa nakon što bi završili sa sehurom, klanjali bi sabah namaz. Jedan od prenosilaca ovog hadisa po imenu Katade upitao je Enesa radijallahu talan koliko je to bilo razmaka između njihovog sehura i klanjanja sabahskog farda. Dakle, koliko je prošlo vremena između njihovog sehura i klanjanja sabahskog farda. Dakle, fard namaza na sabahu, pa je rekao o Enes radijallahu talan, bilo je koliko je potrebno da se prouči 50 ajeta. Dakle, tako blizu je bio sehur Allahovog poslanika, sallallahu alihi wasalam, tako blizu sabahskom vremenu. Međutim, ukoliko ne znamo tačno kada nastupa zora ukoliko nismo sigurni onda bolje je da ranije prestanemo sa jelom da ranije prestanemo sa sehurom također od lijepih pohvalnih preporučenih radnji dok postimo tokom ramazanskog posta jeste da požurimo sa iftarom da požurimo sa iftarom, čim sunce zađe, da se iftarimo. Jer je Allaho poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve selleme rekao ljudi će biti na dobru sve dok budu požurivali sa iftarom. Ljudi će biti na dobru, davat će im se dobro, imat će bereketa sve dok budu požurivali sa iftarom. Lijepo je prvo iftariti se datulama. Dakle, ukoliko imamo datula, ukoliko imamo hurmi, lijepo je iftariti sa njima, ako ne, onda vodom i nakon toga klanjati akšam namaz. Enes radijallahu ta'ala an pripovijeda da je Allahov poslanik sallallahu ve wasallam prvo iftario se svježim datulama. Ukoliko ne bi imao svježih datula, onda bi se iftario suhim datulama. Ukoliko ne bi imao suhih datula, onda bi Iftario se vodom. Pio bi vodu. Dakle, lijepo je da se prekine post tokom dana, dakle, naveče, kada nastupi iftar, da se iftarimo sa datulama, hurmama, ako ih imamo, ako ne, onda vodom i nakon toga da klanjamo akšam namaz. Ovdje se ne misli, kada se kaže iftar, da iftarimo, sjedemo i jedemo i najedemo se pola sahata i više provedemo u iftaru, nakon toga klanjamo akšam ne? pod iftarom misli se na prekid posta. Kada se kaže iftar, misli se na prekid posta i za taj prekid posta, za taj iftar koristi se nekoliko datula ili jeli, čaša vode, nakon toga klanja se odmah akšam namaz, a poslije akšam namaza se jede koliko je potrebno. Dok postimo tokom dana, u mjesecu Ramazanu, lijepo je da što je god moguće više upućujemo dovu Allahu subhanahu wa ta'ala, jer se dova postača ne odbija. Kako kaže Allahu poslanih sallallahu alihi wa sallam, tri se dove ne odbijaju, tri se dove zasigurno primaju. Dova roditelja za svoje dijete, dova postača i dova putnika. Dakle, ove dove zasigurno se primaju. Kada prekinemo ili tokom prekidanja posta, tokom iftara, lijepo je preporučeno. Od pohvalnih postupaka je da učimo dovu koju je učio i Allaho poslanik Muhammed sallallahu alihi wasalam. A ona glasi Zahebe l'vameu wabtelletil uruku wa thabetel eđuru inša Allah. Dakle, Zahebe l'vameu wabtelletil uruku wa thabetel eđuru inša Allah. Ili u prijevodu že je otišla natopile su se žile i postigla se ako bog da nagrada za vrijeme ramazana dok postimo tokom svakog dana lijepo je i trebamo nastojati što je god moguće više da budemo dobročinitelji da činimo dobra djela svakako i mimo ramazana takvi trebamo biti ali to je posebno preporučeno u mjesecu ramazanu jer se u mjesecu ramazanu dobra djela mnogo više vrednuju kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Takav bio je i naš miljenik Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wa sallam i njegovi ashabi. Kako se prenosi u hadisu Ebu Hureyre radijallahu ta'ala, koga bilježi ima muslim, da je Allahov poslanik alaihi salatu wa sallam jedno jutro upitao svoje prisutne ashabe koje od vas osvanuo kao postač. Pa je Ebu Bekr radijallahu ta'ala rekao ja koje je od vas ispratio dženazu, ko je od vas klanjao dženazu umrlo muslimanu ovoga dana? Pa je rekao Ebu Bekr, ja. Nakon toga upitao je Allah poslanik alihi salatu vaselam, ko je od vas nahranio siromaha? Rekao je Ebu Bekr, ja. koje je od vas obišao bolesnika? Rekao je Ebu Bekr, ja. Nakon toga Allah poslanik sallallahu alihi vaselam kaže, doista kod koga se nađu ove četiri radnje u jednom danu, taj će ući u džennet. Kod koga se nađu ove četiri radnje u toku jednog dana, on će ući u džennet. I mi smo u prilici, malte ne, skoro svakog dana da nam se otvore džennetska vrata da uđemo u džennet. Svakog dana mjeseca Ramazana, kada zapustimo da klanjamo dženazu, a ljudi svakodnevno umiru, da obiđemo bolesnika i da nahranimo siromaha, kod koga se u jednom danu objedine ove četiri radnje, ova četiri dijela, taj će ući sigurno u džennet. U Ramazanu trebamo biti svjesni Allahove blagodati. Kojom nas je blagodati Allah subhanahu wa ta'ala počastio? Prije svega uputio nas je u Islam, učinio nas je muslimanima i to ne bismo mogli biti bez njegove milosti. Učinio nas je muslimanima, zatim omogućio nam je da doživimo ovaj mjesec Ramazan i da ga postimo. Koliko je samo ljudi koji su umrli prije nastupa mjeseca Ramazana. Koliko je ljudi koji su bolesni, ne mogu da poste. Možda su prošle godine postili i prošlih godina postili. Međutim ove godine su bolesni i ne mogu da poste. Koliko je ljudi daleko od vjere islama i od posta, pa ne poste. Zato budimo svjesni ove Allahove subhanahu wa taala blagodati. Vrednujmo je, cijenimo je i zahvaljujemo se Allahu subhanu wa taala na njoj i gledajmo da što je god moguće bolje iskoristimo. Nakon obaveznih radnji dok postimo, činimo i sve ove spomenute pohvalne, preporučene radnje kako bi naš post bio potpun, kako bismo postili na najljepši, mogući način. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od onih koji slušaju, a zatim slijede ono što je najbolje. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam pomogne da ovaj mjesec Ramazan postimo na najljepši mogući način, onako kako to on traži od nas i kako je on zadovoljan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalilahuma la nabina Muhammad wa ala alihi wa salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatu.